Šampionke Srbije u fudbalu otputovale su u Bratislavu gde ih od 7. do 13. avgusta očekuje kvalifikacioni turnir za plasman u Ligu šampiona. Grupa je izjednačena, devojke Spartaka spremne su da se pokažu što boljem svetlu. Prvi meč u Bratislavi ekipa Borisa Arsića igraće 7. avgusta protiv prvaka Moldavije. Srećni smo što ponovo imamo priliku da se takmičemo u kvalifikaciju za Ligu šampiona. Pripremali smo se zaista dobro, odradili smo pripreme na Zlatiboru, potom imali prijateljske utakmice i mislim da spremno dočekujemo turnir. Iako je u taboru Plavih Golubica došlo do promene u igračkom kadru, nove igračice polako se navikavaju na rad u šampionskoj ekipi. Bitno je da igračice budu zdrave kako bi mogle da daju svoj maksimum tokom samog turnira. Moje ime je Hayley Lucas. Uzbuđena sam što ću igrati u Bratislavi. Pripreme su prošle veoma dobro. Naporno smo radile, bile smo fokusirane i očekujem da ćemo se dobro pokazati. Ovo je dobra šansa da prođemo u top 32. Željno iščekujemo početak turnira i nadam se da ćemo pokazati sve ono što smo uvežbavali i kroz prijateljske utakmice pokazali. Ja sam večiti optimista, a devojke koje su došle su stvarno izvanredni igrači i nadam se da će se još dodatno uklopiti kroz ovih par dana i da ćemo kroz tu posljednju utakmicu koja će, nadam se, biti odlučujuća pokazati svoj najbolji kvalitet. Devojke Spartaka u ovom pripremnom periodu odigrale su nekoliko kontrolnih mečeva. Poznato je koje će igračice biti u sastavu ekipe koja će pokušati da izbori plasman u 32 najbolje ekipe. Ženska odbojkaška reprezentacija Srbije, svetski prvak, vicešampion olimpijskih igara i prvak Evrope, plasirala se na olimpijske igre u Tokiju, pošto je sa maksimalnim učinkom završila turnir A grupe kvalifikacija za odlazak na olimpijske igre. Srbija je u posljednjem kolu savladala domaćinu ekipu Poljske rezultatom 3:1. Iako su odbojkašice Poljske povele sa 1:0 u setovima, igračice Srbije nisu se predavale i zasluženo su došle do rezultatskog preokreta. Iako su u četvrtom setu Poljakinje kontrolisale rezultat u svoju korist sve do same završnice, kada je bilo najpotrebnije, igračice Zorana Terzića odigrale su na vrhunskom nivou i tako obezbedile učešće na olimpijske igre. Poljska je i u Ligi nacija pokazala da ima ozbiljnu ekipu i pritom igrali su pred domaćom publikom, koja je sigurno bila njihov igrač više. Mislim da nismo pokazali najsjajniju igru, ali na kraju je najvažnije da smo pobjedili, da nismo posustali nijednog trenutka. Čak smo u četvrtom setu imali 5 ili 6 poena za ostatka, ali uspjeli smo da se vratimo i na kraju da pobjedimo. Fudbaleri Spartaka poraženi su na svom terenu u meču 3. kola fudbalskog šampionata. Ekipa TSC slavio je rezultatom 2:1. Gosti su došli do prednosti posle svega nekoliko minuta igre. Na isteku 4. minuta sa penala precizan je bio Lukić. Fudbaleri Spartaka u samoj završnici prvog dela igre preko igrača Obradovića izjednačili su na 1:1. Iako su domaći igrači u drugih 45 minuta imali igrača više, to nisu iskoristili, tako da su gosti u 74. minutu susreta preko Milićevića postavili konačan rezultat utakmice. Mislim da Spartak u drugom poluvremenu nije čak ni pošteno zapretio na naš gol. Mi smo uspeli da iskoristimo jednu našu kontru i pobedili. Spartaku želim puno sreće u daljem toku takmičenja, a mi ćemo se potruditi da ovako nastavimo i već u sljedeće subote protiv Čukariškog. U samoj završnici utakmice domaći igrač Obradović uputio je oštar centar šutka svojim saigračima, ali golman gostiju sprečio je šansu ekipe Gaćinovića, tako da su sva tri boda otišla u Bačku Topolu. S obzirom da smo možda očekivali da će se utakmice dobiti iz razloga što mi imamo jednog igrača više, oni manje, videlo se da to tako ne ide i falilo nam je dosta i agresije i ritma. Bilo je tu 2-3 tranzicije od strane Topole što su nas ugrozili. Opet napravili smo neke šanse, ali mislim da je moralo drugo poluvreme da bude puno, puno bolje.